أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Hvala Allahu dželle dželaluhu na njegovim blagodatima. Dosim salat i selam na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sunne koji ga slijede do sudnjega dana. Danas govorimo o adlu wal i'tidalu. O pravednosti i o umjerenosti. Pravednost i umjerenost. Pored ostalih stvari koje su muslimanu naređene, i muslimani svata kao obavezu, također svata obavezu da bude pravedan, da bude umjeren. Ja tako. Allah šanu kroz mnoge ajete spominje pravednost, umjerenost, tako poslanih sa vaslemu. Pa nisma, istora je puna, jeli, kako krivdje, tako i pravdi. Allah šanu in Allah je'muru bil adli. Kaže Allah žele želanu, Allah naređuje, kaže, zahtijeva, Allah naređuje da se svačije pravo pošte, znači zahtijeva i naređuje da ljudi budu pravedni. U drugom ajet kaže, jeli, وَاَقْسِتُ إِنَ اللَّهِ يُحِبُ الْمُقْسِتِينَ, budite pravedni. To mi je drugi izraz, ili tako, koji u značenju adla, pravednosti, naređuje se da budemo pravedni, jer Allah Dželešanu voli one koji su pravedni. Također, ako je u pitanju sam on ili njegova familija, također se naređuje. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. A kada govorite, je li tako, također budite pravedni, makar to bilo što kažu nešto, ili po vašim leđima ili u pitanju vaše familije najbliži. Jer čovjek nekada možda želi da krivo se doći ili nešto stvar, pa pokuša da sakrije, da ne bi bila njegova familija kažnjena ili nešto slično. Također, in Allah je morukum, en tu edul emanati ila ehliha, wa idha hakemtum bejna nas, in tahkumu bil adl. Allah lišanu također kaže, Allah zapovjeda da emanete, jel taki, u koje ste uzeli da ih se držite, da ih ne provjerite, kaže, a kada ljudima sudite, budite pravedni, pravedno sudite. Počasti koje je Allah Dželešanu dao onima koji su pravedni su mnogobrojne. Mi znamo, Allah Dželešanu je odredio posebnu nagradu za post, je li tako? Ima i posebna vrata u dženetu na koje će unići postači. Imamo posebnu nagradu koju zaslužuje žena koja pokorna svome mužu. Ona je muslimanka, je li tako? Uđi na koja vrata dženeta hoćeš. Imamo posebne nagrade za šehide, imamo posebne, znači neka posebna, je li tako, svaki ibadet ima nekakvu svoju posebnu nagradu. Također Allah Dželešanu je, bratstvo ime Allah Dželešanu, je li tako, naredio, odredio nagradu. Također, kada je u pitanju pravednost, Allah Dželešanu ili poslanik sa selam ističu, je li tako, mjesto koje zaslužuje onaj koji je pravedan. A poslanik sa selam kaže, indel muqsitina inda Allahi ala menabire mine nuri. Zaista, kaže, oni koji su pravedni, kod Allah Dželešanu će imati ili bit će na minberima koji su od svjetla. A ko su ti, kada to su oni koji pravedno sude, koji su
podjednako pravedni prema svojoj čeljadi i koji pravedno vladaju kao vladari. Gdje god da se nađeš, svoj komšiluku, svom, ili tako, prema bilo kome, kao vladar, ili kao čovjek, ili kao sudija, ili prema svojim ženama, prema svojoj djeci, prema komšinama, ti su uvijek pravedan. Jer Allah dželešanu će takvima dati da budu na posljednjim mjestima, to su minbere, jel tako, koji će biti od svjetla. U drugom hadisu, koji su spominjali ranije, seb'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi la dhilla illa dhill jome, jel tako? Sedmoricu će Allah dželešanu staviti u svoj hlad na dan kada ne bude drugog hlada, osim njegovog hlada. Pa spominje imamun adil, pravedni vladar. Koliko je u istoriji bilo pravedni vladar? Znači posebno ističenje pravednog vladara. Poslanica spominje i drugu smrću, tako koji, onaj koji je mladić koji je znam za džamiju, ne znam, i druge stvari. Međutim, on je izdvojio čovjeka koji je pravedan, a posebno ističe vladara. Kada je pitanje pravednost, zavisno od tvoga mjesta, ili šta si ti u društvu, ili kako se ti ponašaš, možemo spomenuti nekoliko stvari. Kada je pitanje ibadet, primjer, pravednost prema Allahu dželle dželaluhu. A čovjek može biti nepravedan kada je pitanje Allahu dželle dželaluhu pravo. Je li tako? Čovjek ako čini širk je nepravedan. Allah dželešanu je širk nazvao šta? Zulumom. I ne širke ili zulumom? Azim. Pa Allah što naziva zulumom, znači nepravdu, što je suprotno pravednosti, ili tako, naziva širk. Pa je to najveća nepravda. Ili, kada je pitanje nepokornost Allahu dželešanu, ili kada je pitanje ilhad ili izokrećanje Allahu dželešanu svojstava, imena i tako dalje. Sve je ovo nepravednost prema Allahu dželešanu. Pa čovjek mora biti pravedan sa Allahom ili prema Allahu, Allahu dželešanu. Mora biti prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Kada je pitanje ako govorimo vjerom, da je tu dolazi i poslanik, dolaze vjernici i tako dalje. Također, kada je pitanje primjena hukm, ili kada je pitanje presuđivanje sporova među ljudima. Je li tako? وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ فَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. A ako sudite, ili bilo šta, možeš nekada presuđiti između roditelja svojih, između žene i svekrve, između čovjeka i punice, ili ne znam, je li tako, zavisno šta čovjek, ne mora biti vladar ili kadija da bi presuđio, možda presuđio ti nekad među djeci, djeca se posvađaju u kući zbog igračke, pa treba čovjek da bude pravedan. Jel tako? Kaže pravednost odnos prema ženama i djeci. Ovdje kažu ovdje prema ženama. Prema djeci više smo tako, više nas to interesuje da budemo pravni prema ženama. Jer dok imaš jedno od nas pravo, automatski si pravedan. Jel tako? Možeš joj činiti malo nepravde, ali spravedan. Jer kad govorimo o pravednosti prema ženama, govorimo kad imaš više žena. Jel' tako? A ako imaš samo jednu, ti se automatski pravedna prema njom. Automatski. Osim ako šviraš. Koliko god čovjek da pokušava da bude pravedan prema ženama, ako ima dvije, tri, četiri, da se to zove iskušenje, da se to zove blagodat, nije bitno. Koliko god čovjek da pokušava da bude pravdan, ne može biti pravdan. Znači, tako, koliko god vi htjeli da budete, vi ne možete. Možda je ona bolja prema tebi, ona ti ljepša, ona te više pazi, ona te ova, ovako, ona onako. Kako da čovjek pokušava da bude pravdan, on će morat jednog dana na jednom mjestu da negdje, jel tako, ona uradi što će žene smatra da je nepravda. Ako uzmemo naš da je pravda isto. Znači, kad kažemo islamu pravda, ne mislimo uvijek isto. Znači, prima je prema djeci, ne znam, prema ženama. Ali nije uvijek pravda
ha, da kažemo svima isto. Kad bi tako bili, mi bili isto čafiri. Mi bili isto čafiri. Znači, nije pravda jednakost. Uvijek. Možda nekad jest. A u većini slučajeva nije. I oni kad nas hoće da obtuži, kaže, vi musliman pozivate u pravdu, ja. Kaže, a pravda je jednako jednakost. Dobro? Kaže, što znači da islam nije u redu. Kad mi kazali da je pravda jednako jednakost, mi bili vla isto ko što si ti vla. Kaže, zašto? Pa Allah Dželešanu kaže, jednom muškarcu kod dvima ženama. Je li to pravda? Je li pravda tako? Ili jednakost? Nije. Znači nije jednako, pravda jednako jednakost, niti jednakost jednako pravda. Zavisno od situacije, je li tako? Međutim, čovjek kad kaže, čovjek kad pitanje žene treba, zna se šta ide u tim stvarima, i da žene ne vole da pričamo nikako o tim, znači nju treba izbaziti iz fikskih knjiga, iz svih knjiga gdje je napisano što ženstvo treba izbrisati. Nije tako. Jedan čovjek pokušavao je da bude pravedan i kaže, uspio je u cijelom svom životu, imao je dvije žene. I pokušavao je šta god da bude u jedan fening i gledao u boje, u radu, u stan, u spavanje, tako, tako, tako. Znači, sve je uspio da bude isto. I kaže, Allah je dao da umru isti dan. Allah je dao da umru isti dan. I kaže, on je kupao zajedno jednom rukom, jednom drugom rukom, drugom kupa, pa se okrene, pa sve je radio isto, da ništa ne bude nepravedno. Kada je ti da nese iz kuće, mora jednu prvu iznijeti, pa onda drugu. Ako ovu uznese ovu prvu, ha, bit će nepravedno prvo i drugoj. Šta je on radio? Uzumac ovdje srušio zid na kući, da može iznijeti usporedno. Da je može iznijeti usporedno. I iznio i usporedo. I zajedno i u kabur stavio tako da. Znači sve. Lego da spava, usnije san, ovoga žena je natužala, lavio je šalno, da je bio nepravljen prema nju. Zašto? Kaže, meni je iznio kroz na dio kuće što se ga slušio, kaže, ovo si znači zbila vrata. Pa dragi Allah, zar i dotle. Pa ženi je muka, ha, bilo šta da daš prednost jednoj drugoj nad njom. Kada je u pitanju govor, čovjek treba da bude pravedan kada je u pitanju govor, je li tako? وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَكَانِ, je li tako? Dil kurba. Nekada čovjek treba da nasuđe im, da kaže nešto. Je li tako? Jezik je taj koji će ljude odvoditi u vatru. Srkletke umuke, je li tako? Amad. Kad pita da će ljud biti, ili tako, ako hoćeš da sačuvaš svoju vjeru, sačuva jezik i polni organ. Pa kaže da će ljudi biti pitani, da će ljudi biti pitani za ono što govori, nije to ništa. Pa kaže, mati, ne ima, ili bola ne bio. Kaže, da će ljudi biti bacani u džehennem osim zbog svojih jezika. Ono što s njihovi jezici, sve ostalo tako može, ali što jezik može da doboli, ne može da boli ni šamarčina tako. Volio bi kada, ne znam, da ti čovjek pukne šamarčinu, boli će minutu, dvi, tri, pet, ili će sutra, razumiješ, ako da bi još šljivu šakom provoći na mjesec dana. A od primjera, ima ljudi, opsu jedan drugu matiju i nešto drugo, i to ne može da mu zaboravi nikad u životu. I da kažem, jezik boli i više od, jel tako, od šamara. Zato čovjek treba da pazi da bude pravdan kada je pitanje, govor kada je pitanje jezik. Je li tako? I u pitanju opet kad govorimo o samoj vjeri, da čovjek bude pravdan kada je pitanju ono što je došlo od poslanika sa vaselame, ono što je bila generacije, kada je pitanje vjera, da nema tu i novotarija, da nema sekti, da nema primjesa vjera, da nema stvari koje je pokvarile njegovo vjerovanje općenito, je li tako? Mnogo je primjera u istoriji kada je pitanje pravednosti. Jel' tako? Jedan od lijepih primjera pravednosti jeste El Faruk Omer ibn Khattab, jel' tako? Koji je nazvat Farukom, to je onaj koji razdvaja istinu od neistini. Znači ono što je činio, Allah je dao da to bude uvijek, jel' tako, da on pokaže šta je istina, šta je
šta je neistina. I Allah je samo dao da se za vrijeme poslanika saleme. Nekad kad mi govorimo o prvim generacijama, skoro gledam, kaže, ovi vehabije se drže tamo nekakvog menheđa, nekakvog tarikata, ono, kaže, ono na čemu su bile prve generacije, oslanjajući se na hadis poslanika saleme, hajrul kurun, karni su meledine, elunim su meledine. Najbolja generacija, mala generacija, onda oni na koji slijedi, na koji slijedi. I onda kritizira da li je to znači 100 godina ili generacija, nije bitno. Uglavnom, općenito se uzima nekakva srednje mišljenje da je to 100 godina, prilike, jel ne mora biti, može biti generacija ljudi koji živi, ali nije bitno. Da je to prvi 300 godina islama. I kaže, u ti prvi 300 godina sve, sav kufr i širk i sekte i novotare koje se pojavile se, kaže, u tome, u ta tri prva vijeka. I čekaj, koje se ona, kaže, oni generacije drže kada je sve pojavilo u ta tri vijeka. Znači, nije to najbolja generacija kada se svaki kufr i svaka novotara pojavila u to vrijeme. Kao ove zadnje generacije su bolje jer u njima se nije javilo, nijedan od ti sve se to javilo u ta prva tri stoljeća. Pa kažem, baš zbog to i je dokaz protiv tebe, a ne za tebe. Jer Allah je samo tio da se za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme pojavi Havariđe, prvo njegovo vrijeme, tako za vrijeme poslanika su se oni javili, prve novotarije za vrijeme poslanika su se javili, pa onda za vrijeme Ubekra, pa za vrijeme Omera, pa za vrijeme Osmana, za vrijeme Alije. I onda, dok mi je završio prvi hidžretski vijek, pa drugi, pa treći, sve sekte koje mi znamo javile su ta prva tri vijeka. I baš Allah je htio da se desi za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme neke stvari, pa za vrijeme Omera, pa za vrijeme Alije i tako dalje, da bi muslimani pokazali u to vrijeme stvari šta je istina, šta je neistina. I to je Allahom odredbom se dogodilo da se dogodi u to vrijeme da bi se moglo razlučiti šta valja, šta ne, su upozorili. Zato je lema u prva tri stoljeća, tako kasnije smo ljudi izmišljali hadisa, uglavnom ono što je završeno u prva tri stoljeća. Mišljali da je većina onih koji su bliži hadisa u stvari, iz ova prva tri stoljeća. Nađete vrlo malo neko koji je umro u četvrtom stoljeću. Pa kako su učili motivator hadisa, izbilježili i na jednom hadisu kada ima 30-50 prenosilaca, također su učili i pisali hadise, znali na pamet oni koji su izmišljeni. Znači, ulema kako je učila, ispravljene hadise, učili su i izmišljene hadise. Ima Ahmed je znao elf hadis, milion hadisa je znao. Koji je vidjeti milion hadisa? Gdje su napisali? Nije meni jedne knjige da ima milion hadisa. Nije meni jedne knjige da ima 100.000 hadisa, ne postoji. A bilo učenja koji su znali više od imama Ahmeda. Koja je ima nazvana Humin Helka. Jel' tako, koji su bili učeni od imama Ahmeda, ali su propali zbog toga što nisu pridržavali svoje vjere, što nisu prenosili ono što su znali, tako da nije. Pa su znali, jel' tako, imam su zapisali ono što je dobro i ono što je zlo. Pa je ti, Allah je onda se dogodi u prva tri stoljeća, pa da ulema to pojasni i da ostane do današnjih dana. Pa za vrijeme Omer Hataba, Amr ibn As je bio namjesnik u Egiptu. Bio u Egiptu. I kad su oni osvojili Egipat, je li tako, oni koji su bili na tom mjestu živjeli, jednog dana se takmičili u onaj trčanju, gađanju, strela i tako dalje, što ja razumiješ. Pa jedan kopta koji je bio, u toj trci bio je, u tim utrkama, Amrov sin, i taj i mnogi drugi, ali pobjedio je glavnom taj Egipćanin, pobjedio ovog Amrovog sina. Znači, on je bio ministar tamo na tom mjestu, tako bio ambasador, da kažem. I kad je ovaj pobjedio, ovaj uzmio bić, još ne ovoga Egipćana. Kaže, Tesmiku ibn Ekremin, kaže da ti da budeš bolji od sina, onoga, oni plemeniti ljudi, ali tako. I ovaj, da ne bi šta uradio, Amr ibn As ga uzme i zatvori ga u zatvor. Dok se malo situacija ne smiri.
pa bi onda poslije pustio i da nam pobjegao, ne znam šta je bilo. Uglavnom, uspio je doći do Medine. Kad je došao do Omera, kaže Omeru, Amir Mu'minin, desilo se tako i tako. Kaže, ostanu u Medini, ove godine će nahađ pozvat Amr ibn Asa sa njegovom svitom i sa njegovim ekipom i dovedim tog i tog sina svog. Uglavnom, kada su došli, u džami se skupili, kaže Omer Hatab, gdje je taj Amrov sin, ja sam, kaže, gdje je Egipćan, ja sam, dođi vam, uzmi bić i bujrom. I ovaj Egipćan, Boga mi se, uzmi, dobro, dobro namlati ovoga njegovog sina. Da su ljudi već pošli, da kažemo, žalit ga koliko ga udara. Kaže, jesam zadovoljio, kaže, jesam zadovoljio. Kaže, sad udri Amra. Babu udri. Šta? Udri Amra. Kaže, ja sam se zadovoljio, ja sam udario onoga koji je mene zudario. Kaže, tako mi Allaha kaže, volio da se njega je zudario, niko ti ne bi smio ništa i da se udario koliko hoćeš dok se ne zadovoljiš. Pa kaže, udri sina plemenitog, jel tako, plemenitog porijekla, udri ga. Pa kaže Amr, kaže, kada ste vi, zar ljude činite, kaže, robovima, majke su im rodile, kao slobodne ljude. Pa ovaj primjer Omer ibn Hatab je zapisan i trajeće do sudnjeg dana. Koliko je čovjek bio, šta? Pravedan. Ko bi danas to uradio, tako, od ministara, od ambasadora, od kraljeva i tako da. Možda ubije ljude, možda opljačka, možda radi šta god hoće, jel tako, daleko od toga da se presudi. Poznate priča s Alijom i Jevrejom koji je tako još, Alija bio halifa u to vrijeme, pa je presuđeno Jevreju protiv Alije i tako. Znači, mnogo je primjera u istoriji, jel tako. Također se prenosi da je da su Bizantijici poslali izaslanika kao špijuna da malo prošeta Medinu da vidi kako mu Usman žije, šta radi, kako radi, gdje kralj živi, kako mu je straža, da vidi šta je to, kakav je to čovjek kojeg se boji cijeli svijet. Kako su to okolnosti u kojima živi, šta on to ima, kako izgleda, kako živi, tako dalje. I ovaj je došao u Medinu, tražio. Tradao po Medini, obišao cijelu Medinu da vidi gdje je dvorac, gdje su palače. Nema niđe ni jašu. Pa sretne ljude, kaže, ja sam došao iz Bizantije, gdje je vaš kralj? Kaže, hajde traći ga tamo, i hoda, nađi ga neđe tamo u nekakvom sokaku. Leži tamo u hladu, stavio onaj šćap i nago se na njega na kamin. Glavu stavio i kaže, ovo. Gdje ti je straža, kaže, gdje ti je dvora, gdje ti je, to je što vidiš. Kaže, ovako izgleda stanje čovjeka koje, pred kojim cijeli svijet drhti. Kaže, vallaj, to nije osim zbog toga što si, sad kaže, što si pravedan. Kaže, Allaha mi znam svoga kralja koji ne spava noćno zbog toga što je nepravedan. Hakem te vadel te vanim te jamar. Kaže, sudio si, pa si bio pravedan, pa si mogao leći spavat. Može kretiti kroz kuru hoće, nema straže, nema sviti. Kad spavaš može te ubost, trova kuru hoće, ali niko nije to učinio zbog tvoje pravednosti. Jel' tako? Tako da mnogo da čovjek treba, ali tako da pazi kada je u pitanju pravednost, jel' tako i opoveđenje prema ljudima, prema ženama, prema komšijama. Sa svake strane, kako uvijek kažemo ko su pitanje ove stvari, što mora shvatiti da mu je to obaveza i s druge strane što ima svakako veliku nagradu za to. Kada je pitanje umjerenost, jel tako, također čovjek mora shvatiti da mu je ta stvar naređena i da se mora držati nekakve sredine kada su pitanju, tako, onaj, njegov život, njegovo ponašanje i druge stvari. Isto kažemo, kada je pitanju vjera, kada je pitanju ibadet, mora čovjek biti umjeren. Onaj, da nije da se pokazuje, ne znam, da posti svaki dan. Postiti svaki dan nije, je li dobro posti svaki dan? I posti i klanja cijelu noć. Zar to nije dobro, je dobar ibadet.
Cijelu noć klanjaš, svaki dan postiš. Šta ima bolje od toga? I sam svoj metak daneš koji imaš. Ne može ništa bolje od toga biti. Međutim, kažemo, post svaki dan nije dobro. Klanjati cijelu noć nije dobro. Sam svoj metak potrošiti nije dobro. Jel' tako? Nego kažu, dolazi osaj pod poslanika sa sredom pa kažu, hoću da postim. Posti svaki drugi tri dana, pa pet dana, pa ovako, pa svaki četvrtak po dne, pa bijele dane. Mogu više. Kaže, posti dan, preko dana, iza dana. Kaže, mogu više, mogu bolje, nema bolje od toga. Znači, bolje je posti svaki drugi dan, nek svaki dan. Od toga nema bolje. Hoći da klanjaš? Ha? Kaže, hoći da klanjaš cijelu noć. Ne možeš klanjati cijelu noć. Bolje je klanjati trećinu, da klanjaš cijelu noć. Kako? Pa lako. Zato što u tvojoj trećini noći ima neko drugi ko te je prava. Alašanu u njemu je dosta trećina noći. Ali tvoja žena treba trećinu noći. Tvoje tijelo treba trećinu noći. Jer ti ako ne budeš umjeren, jel tako, onda ćeš ti nekoga oskrnaviti, uzeti nečije pravo. I oma ne može biti dobro. Jel tako, ne treba, znači to zove, nećemo dati preterivanje, ali prelazak nekakve granice. S druge strane, treba čovjek da bude, da ne klanja nikako, da ne posti nikad. Znači, ako ne postiš nikada ništa, ako ne klanjaš nimalo noćnog namaza, ako ne klanjaš sunnete, onda je to s druge strane preterivanje. Znači, treba nekakva sredinu naći. Jel tako? S druge strane, kad primjer pitanje, i nije tak. Ne treba čovjek ni da da sve. Jel tako, možda mogu doći situacije kad će čovjek dati sve pare, razumiješ? Onaj, određenu, ostao, ne znam, znaš da je sutra plata, pa ima danas 50 maraka, ide mi dati, jer ću sutra dobiti. Nije to problem. Međutim, ne možeš ti sad dobiješ platu, 300 maraka, 400 maraka, i odmah odiješ i daš, evo, za džami. Dobro, šta ćeš ostatak mjeseca? Kada meni će Allah dati? Kako će te dati? Nego, jedan dio imetka se troši, a jedan dio imetka ostaviš sad sebe i svoju familiju. Jer tvoja familija ima kod tebe pravo, tvoja djeca imaju i tvoje komiše, imaju i džamija pravo, imaju i jetim, imaju i udovice. Znači, svaki ima kod pravo. Jel tako? Međutim, Allah šanu upisuje oni koji dile imetak. وَلَذِينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا كَيْنَ بَيْنَ ذَلِكَ. Oni koji dijele svoj imetak, kaže, ne raspaju ga, znači nije da ga daju ni svega, niti da primjera, sijalicu možda kupiš od 3 marke, ovo je možda štedni, kakvi su 5 maraka, a imaš u 63 svijeninga, ali rasipniš da kupiš lustarku i 1000 maraka. Što će tebi lustar 1000 maraka? To zove rasipništvo, jer možda kupiš nešto što je 5 maraka. Ali nisi ni škrt, ne dam nikom ni. Kako je mene Allah dao, nek dan i njemu. Pa dobro, gdje reci Allah, nek dan i njemu. Hajde, djete, nemoj reci. I staka ti frajer, da ti kaješ Allah, što kad si dao meni, da danješ njemu. Ko, što je to tebi Allah dao? To ti neki frajer, to ti neki has musliman, pa ti ne daš, Allah tebi dao da danješ njemu. A koliko bi to ti trebao imati mjetka da daš, pa da i ti danješ neku? Kada bi imao riznice, kad daš na onu nebesa i zemlje, ti bi opet rekao, e, nekom Allah dan je. Znači, kad bi imao 100 milijardi, ima ljudi koji imaju 100 milijardi, pa ne daju. E koliko bi to trebao imati? Trebao imati jedno 1000 milijardi eura, pa da kažeš, evo, sada 50 maraka. Tako bi i to bi ti bilo žao. I to bi ti bilo žao. Što mi studirali, pa je nekad trebalo za kirju platiti, nekad za ovo, nekad za ono, tako, ko studenti, treba im stipendija, treba im nekad pomoć, tako. Pa studenti otišli kod jednog i kaj, eto, trebalo malo nas pogurat. Imamo mi studentsku organizaciju, imamo, jel tako, sakupljamo pa da studentima koji je potrebnije da im damo za onaj, za kiriju malo i da pošaljimo na umru, malo ovo, malo ono, ima neko se rodilo dijete. Ko studenti nema gdje zaraditi. Kaže, njima jedan, kaže, poslat ću vas sada čovjeku, kaže, uzme ovako, kaže, i milion baci, kaže, rijala na sto, da pita. Koliko vam treba? Pa nama treba 25 dinara rijala.
imam studenta po 2500, tako da imaju za 6 mjeseci i platki. Ja, pa kaj to je zbogitina. Ja ću vas poslati čovjek koji je dan milijon vako. Vako da. Kaže, ima jedan, ne mora se lahati slata u tom. Što dan je milijon vako. Pošalj nas tome što dan je 100, ali teško. Ne može se odvojiti, ali dadni. E, daj nam toga, ova što dan je milijon vako. Ma nemoj, kad nama taj ne treba. Ta što dan je milijon vako, nama neće dati ni rijala. Taj što je nekako, ja, ne, pa dan je 100 rijala. E, kaj, takvi mi hoćemo, ali dadni. A oni što daju milijon, kaže, te, ima ti takih puna televizije, kaže, šminkaju se. Pa čovjek kada pita imetak, ha, ne treba se rasipat, jel tako, niti ostavljati svoju familiju siromašnim, niti treba da bude da škrtari, jel tako, pa da zasluži da lašanu, možda nekad i kažu, nego da bude nekakva, da bude nekakva sredina, jel tako. Ili ne znam, kad je on u pitanju odjevanje, kad je pitanje, neće tako. Znači ima mnogo stvari kad je pitanje mi. Također, primjer njegovo ponašanje, njegovo hodanje, njegov izgled, ne znam, razumiješ. Nekada hoda nadmeno. Misli da je on Srebrenicu oslobodio. Znači. Misli da je Bosnu oslobodio. Misli da je on Kucu oslobodio. Ne znam, ili da je on otkrio Ameriku, nešto. Ne znam ja šta on misli. Hoda nadmeno na zemlji. Kad bi zavirio u džep, 5 maraka je u džepu. Ako uspio pojesti ćevape, popis ovog, to je sve. A da kažeš hoćeš li koji proveriti i koji hoćeš stil, sklonovit se s puta. Jel' tako? Allah ne voli oni koji nadmeno hodaju. Jel' tako? Allah to ne voli. Međutim, ne voli oni koji su nekakvi, misle da su skromni, pa se sagne nešto kad klenja. Uvija se nešto. Ti bi rekao, on je kakav has musliman, tako se treba ponašati s druge strane. To možete vidjeti, uđe tek on mesec, on je nešto, sav je on topi se on, jel tako, ne znam nija čega, od imana se topi. Normalno se treba ponašati i u hodanju, jel tako, onaj, da ne misliš da se nešto, a također ne treba ni glumit nekakvog has muslimana, jel tako, pa da ti nešto, ne znam, da ne bude čovjek onaj nekakav, ne znam, baktira nekakva ili virus nekakav koji ljude zaražuje s jedne strane nadmenošću, a s druge strane ili nekakav skromni mašla kada ga vidiš. A? Znaš da nema, ali eto, ona sakrio se neđe tamo, neko ga naučio da glumi. Tako? Pa čovjek treba da bude izabere se normalno i s te strane ponaša. Tako? Znači, ono treba tražiti, u svim situacijama treba tražiti nekakvu sredinu, ne zazvoliti da čovjek ode iz krajnosti u krajnost, je li tako? Znači, čovjek treba da bude postojan u svim svojim situacijama, u svim svojim ponašanjima, pitanju, kako smo kazali, pitanju vjera, pitanju Allah dželešanu, poslanica sallallahu alejhi ve sellem, komšije, imetak, žena, djeca, da uvijek traži da bude pravedan, da bude u sredini, nikako da se da pretjeriva ni s jedne, ni s druge strane. Otprilike ono što je što je naveo u knjizi po pitanju pravednost i umjerenost. Allah što najbolje zna, a on je Allahom Dželešanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas, kad sretnimo sa Allahom Dželešanu, imetak i djeca neće biti od koristi.